Potpredsjednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević u pratnji pokrajinskog sekretara za sport i omladinu Vladimira Bateza, direktora uprave za kapitalna ulaganja AP Vojvodine Nedeljka Kovačevića i direktora razvojne agencije Vojvodine Nikole Žeželja posjetio je Kulu i obišao radove na izgradnji sportsko-rekreativnog centra Vašarište. Delegaciju zvaničnika iz pokrajine dočekali su predsjednik opštine Kula Damjan Miljanić i njegovi saradnici, kao i Milenko Tanasić, direktor izvođača radova Javornik DO iz Subotice. Nakon što su sagledali šta je sve do sada urađeno kada je izgradnja sportsko-rekreativnog centra Vašarište u pitanju, potpredsjednik vlade Vojvodine je u obraćanju medijima rekao: investicija je započeta 2018. godine. Veliki deo investicije je realizovan tokom 2019. Investicija je veoma ambiciozno zamišljena, ali ako nema ambicija, ne mogu ni da se ostvare velike stvari. Investicija koju zajednički finansiraju pokrajinska vlada, Uprava za kapitalna ulaganja i opština Kula, dosadašnja vrednost radova negde oko 335 miliona dinara ugovorenih i u najvećem delu izvedenih radova i onih radova koji će biti izvedeni negde po proceni do kraja avgusta i početka septembra ove godine, a nakon toga sledi ugovaranje još nekih radova koji se tiču saobraćajnica, trafostanice i nekih administrativnih objekata da bi se kompletirala ova prva faza ovog objekta. Zaista jedan grandiozni projekat koji, rekao bih, nije dimenzioniran samo za Kulu, već za ovaj deo Bačke, ovaj deo Vojvodine, projekat koji kada bude završen treba da bude na ponos svima nama i svim građanima Kule, ali treba da bude i velika razvojna šansa Kule i ovog dela Bačke. Često govorimo o tome da se turizam u Srbiji dobro razvija i to je zaista tako. U 2019. godini negde oko 1,4 milijarde evra Srbija je ostvarila prihoda od turizma. Ako se vratimo samo nekoliko godina unazad, pre 4 ili 5 godina to je bilo na nivou 700-800 miliona evra godišnje. Dakle, u nekih 5 ili 6 godina Srbija je duplirala prihod od turizma. To nije više naša razvojna šansa. To jeste jedna ozbiljna grana privrede koja značajno doprinosi našoj ekonomiji i rastu BDP-a. Naravno, to jeste i grana privrede koja je najviše trpela zbog ove situacije sa pandemijom virusa korona, ali ne samo kod nas, već i u čitavom svetu, i verujemo da će sa stabilizacijom situacije oko pandemije početi u određenoj dinamici da se turizam i prateće uslužne delatnosti vraćaju na one grane na kojima su bili pre svega ovoga što je zadesilo ceo svet. Ovo treba da bude jedan od turističkih potencijala ovog kraja, ovo treba da bude jedan od razvojnih potencijala privrede opštine Kula. Pričali smo danas sa predsjednikom opštine i njegovim saradnicima o našim daljim koracima, o tome kako ćemo zajednički aplicirati i kod republičke vlade i republičkih fondova, ali napregnuti se i u pokrajinskoj vladi i u opštini da ovaj projekat izguramo do kraja. Ja sam ubeđen da ćemo pronaći rešenje i da ćemo to i učiniti i da ćemo negde možda za godinu dana se naći na ovom mestu i sagledati taj projekat koji će biti u tom momentu kompletno završen i koji će se tek tada u tom svom punom sjaju označiti kao jedna od glavnih razvojnih poluga Kule. Ubeđen sam i verujem da će to tako i biti. Naravno, u sve treba uložiti određenu snagu i određenu energiju i volju, i kada se to učini, rešenja se pronađu i onda na zadovoljstvo svih kažemo da smo uspeli neku veliku stvar da završimo. Obraćajući se novinarima, predsjednik opštine Kula Damjan Miljanić je istakao nadu da će baze narednog leta primiti prve kupače i dodao: ono što je bitno da raduje i nijednog momenta nisu prestali, bez obzira na poteškoće koje su normalne. I
tokom radova i u tokom vanrednog stanja gde objektivno su morali biti usporeni, ali u celom kontinuitetu oni su obavljani, ide se po planu, finansiranje još uvek je normalno. U nastavku smo načelno dogovorili kojim putem ćemo uz podršku gospodina Milićevića i njegovih saradnika ići dalje u obezbeđivanju tih finansijskih sredstava i završiti radove, kako se svi nadamo, sledeće godine i samim tim sledeće godine imati prve kupače. Prema procenama potrebno je obezbediti još oko 160 miliona dinara nedostajućih sredstava kako bi prva faza kompleksa sportsko-rekreativnog centra Vašarište bila kompletno završena, dobijena upotrebna dozvola i kompleks mogao da se koristi.